вогонь по виявленню цілі. Ova ženska dobrovoljačka grupa za protivvazdušnu odbranu poznata kao veštice iz Buče vežba gađanje u metu. U dobrovoljačkim snagama za teritorijalnu odbranu Buče blizu Kijeva su tri jedinice koje čine žene. Ove tri žene bore se od aprila. Njihov glavni cilj je da obore dronove Shahed iranske proizvodnje koje Rusija ispaljuje na region Kijeva. Jedna od komandantkinja grupe poznata je pod imenom Ziga. Ima 37 godina, bivša je policajka i majka desetogodišnje devojčice. Obučavamo se da menjamo položaje, ali je komandantkinja odgovorna za to koliko brzo možemo da napustimo bazu. Proverava da li su mitraljezi postavljeni na vreme i kako treba i da li je sve spremno za bitku. Jedinica obavlja borbene misije u kamionetima opremljenim mitraljezima Maksim. Uprkos tome što su razvijeni pre više od 100 godina i korišteni u oba svetska rata, pokazali su se efikasnim protiv dronova Shahed. Rusija obično ispaljuje iranske dronove tokom noći. Oko 2 ujutru, kada se oglase sirene, veštice iz Buče se postrojavaju za borbu. Muškarci im pomažu da utovare zalihe. Ziga zatim daje naredbu da se krene. Tokom misije prati kretanje dronova na specijalnom tabletu. Prema podacima ukrajinskih vazduhoplovnih snaga, ruska vojska je do kraja juna 2024. godine ispalila gotovo 2300 dronova Shahed na Ukrajinu. Više od 4/5 je oboreno zahvaljujući mobilnim vojnim jedinicama, kao što je ona koju predvodi Ziga. U julu njena jedinica uspela je da obori 3 Shaheda. Grupe kao što je njena oborile su još više. Jedna večer je u napadu na ukrajinsku teritoriju ispaljeno oko 40 dronova Shahed. Srećom nisu stigli do nas. Veštice se vraćaju u bazu. Tokom nedelje prolaze redovnu obuku, predvođenu veteranima rusko-ukrajinskog rata. Između ostalog uče deminiranje i taktičku medicinu i naravno obučavaju se kako da koriste vatreno oružje.